Tokom uskršnjih praznika u petak, subotu i ponedjeljak u ambulantama opšte medicine u Staroj i Novoj Pazovi organizovano je dežurstvo u vremenu od 9 do 15 časova, a u ambulanti u Starim Banovcima od 9 do 13. U nedjelju 16. aprila ambulante opšte medicine u Staroj i Novoj Pazovi i Starim Banovcima radit će uobičajeno od 8 do 12 časova. Na odjeljenju pedijatrije u Staroj i Novoj Pazovi u petak, subotu i ponedjeljak lekari će raditi od 9 do 15 časova. Apoteke Doma zdravlja prate rad službi opšte medicine, tako da će građani biti u mogućnosti da podignu propisanu terapiju. Služba za hitnu medicinsku pomoć radi sa pojačanim ekipama za vrijeme praznika. Služba dijalize radi neometano po rasporedu od ponedjeljka do subote. Javno komunalno preduzeće Čistoća Stara Pazova obaveštava građane da kante ispred domaćinstava neće prazniti na Veliki petak i uskršnji ponedjeljak. U slučaju kvara ili problema sa vodosnabdevanjem, dežurna ekipa javnog komunalnog preduzeća Vodovod i kanalizacija bit će dostupna na 310-330. Saobraćajno preduzeće Lasta tokom uskršnjih praznika putnike će u petak, nedjelju i ponedjeljak prevoziti po nedjeljnom rasporedu vožnje, dok će u subotu važiti subotnji raspored polazaka. Red vožnje vozova se ne menja. Kompanija Univer Export imaće prilagođeno radno vrijeme za predstojeće praznike. Na Veliki petak, 14. aprila, svi maloprodajni objekti će raditi po ustaljenom radnom vremenu, što isto važi i za subotu 15. april. U ta dva dana isplanirajte svoje kupovine jer je za Univer Export maloprodajne objekte Uskrs 16. april neradni dan. U ponedjeljak 17. aprila rade po redovnom radnom vremenu. Objekti Disa u petak i ponedjeljak rade po redovnom radnom vremenu, a u subotu je radno vreme skraćeno do 20 časova, a nedjelja je neradni dan. Banke i pošte ne rade od petka do utorka, a u prazniku će najviše uživati školarci za koje je raspust počeo u četvrtak, a đaci se u školske klupe vraćaju u utorak 18. aprila, kada sa radom ponovo počinju sve javne i državne ustanove.